Javnu prezentaciju toka ekspedicije na Južnom polu inicirao je ekološki pokret grada Kragujevca i planinarska društva Žeželj i Gora. Dragan Jovović odazvao se pozivu i govorio ne samo o svojim motivima za postizanje ovog podviga, već i o 15-dnevnim pripremama i opasnostima koja sa sobom nosi kopneno osvajanje najjužnije tačke naše planete. Teška to ekspedicija bila, ali na svu sreću dobro je se završila. Sad je tačno godinu dana, otkako je po prvi put zastave Republike Srbije i zastava grada Kragujevca, kako se našli na toj najhladnijoj i najsirovijoj tački na planeti, gdje vladaju stvarno izuzetno teški uslovi. Bio sam u situaciji da se u tako nešto uverim, ali na sreću je sve se dobro završilo i sada smo ovdje večeras, kao što ste vidjeli, imali smo ovu prezentaciju da ste se vi malo posjetili na godišnjicu toga, da kažemo, sportskog uspeha, mada u stvari alpinizam i svi ekstremni sportovi, pitanje je da li su to uopšte sportovi. Sve više i više postoje nekakva i zahtev mnogih da se to ne naziva sportom, nego da se to naziva opasnom igrom. Jer to u stvari nije sport, ne postoji protivnik, ne postoji ko će se nekim takmiči, protiv koga se bori za nekako poene, bodove i tako nešto. Najčešći protivnik u ekstremnim sportovima je sam sebi, čovjek sam sebi. I on se bori, znači, protiv prirode, protiv nekakvih prirodnih nedaća koji su u tom trenutku, protiv surovih uslova i gdje u takvim situacijama iskušava, ispoljava i pokuša da sazna kolike su njegove mogućnosti svemu ovome i gdje su granice ljudske izdržljivosti. Učesnici tribine u osnovnoj školi Stanislav Sremčević imali su priliku da saznaju sa kakvim sve dilemama se Jovović suočavao tokom poduhvata i da li je bilo situacija kada se razmišljalo i o odustajanju. Također i kako je sportski inat na kraju pobedio i učinio ga za sada jedinim čovekom iz Srbije koji je došao do tačke na koji su sa mjesec dana razlike prvi stigli Roald Amundsen i Robert Falcon Scott.